Pozivamo lica sa invaliditetom zainteresovana za upis na studije, predstavnike institucija i organizacija koje se bave licima sa invaliditetom da prisustvuju promociji poboljšanih uslova studiranja na crnogorskim univerzitetima koji su stvoreni u okviru Tempus projekta Podrška i uključenje osoba sa invaliditetom u ustanovama visokog obrazovanja u Crnoj Gori. Promocija obuhvata informacije o besplatnim studijama i studijskim programima, prikaz specijalne opreme, nastavnih sredstava i ostale tehničke podrške namijenjene studentima sa invaliditetom, predstavljanje studentske savjetodavne kancelarije za studente sa invaliditetom u okviru Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore kao najznačajnije karike podrške studentima sa invaliditetom. Univerzitet Mediteran, 12. jun, sa početkom u 13 sati. Ulica Vaka Đurovića, BB, sjeverna tribina gradskog stadiona.